Evo borbeno sudara biće dobro, trebalo biti borbeno od udarni. Lijandara Čizmića i Lenko, od Ahmeta i Kibeta. Ahmed i Kibe. Uzi, ruka ruci posle borbe. Za samu borbu, publiko, nagradimo, ovo će biti dobra borba. Jedna od udari Luli, jedna na Čizića i Lenko, Ahmeda i Kibeta. Da li je stigao, da li je stigao Alvedin Vedo? Jerko, jel stigao, nije? I gola! Nemojte ići za bikovima, nemojte ići, odmahnite se malo! Arnaut, je li tako? Ahmed i Kime su iz Arnauta sa svojim Jelenom Jelenkom, a Čizmići nam dolaze iz Kaklja sa svojim Lulijem. Publiko, može li malo za neki hvalite za ovu borbu, publiko! Gori, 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 gori! Luli! Mirza, Legato, Mirza! Luli, Luli! E, Čizmići, Čizmići, čestitamo! Kako mu ta? Veliko zdravlje! Hvala, gol! Može, može, momci! Luli! Luli! Luli!
Oh, I'm putting it on.